Budite i vi deo avanture i postanite vodič i spasilac na Via Ferrati Berim. Audorin u okviru podrške Kanadskog fonda za lokalne inicijative organizuje besplatni trening za vodiče i spasioce na Via Ferrati Berim u Ibarskom Polašinu. Pravo na prijavu imaju kandidati oba pola. U okviru treninga biće organizovani kursevi početnog i naprednog alpinističkog penjanja, obuke u vođenju turističkih tura na Via Ferrati, kurs prve pomoći i kurs spasavanja iz kompleksnih situacija. Kandidatima koji uspešno završe sve kurseve biće ponuđena mogućnost angažovanja na vođenju turističkih tura na Via Ferrati Berim. Više informacija dostupno je na Facebook stranici Audorin ili putem telefona 063 85 50 929. Spremite se za avanturu.